Komisija za nestala lica vlade Republike Srbije saopštila je da je 23. aprila na osnovu naredbe Višeg suda u Beogradu Odelenja za ratne zločine počeo proces ekshumacije grobnica na lokaciji Kamenolom Rudnica gde su pokopani posmrtni ostaci NN lica. U saopštenju se navodi da se prema do sada dobijenim rezultatima DNK analize radi o licima albanske nacionalnosti koja su nastradala u toku konflikta na prostoru autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Kroz ovaj proces do danas su ekshumirani posmrtni ostaci 17 lica i više skeletnih ostataka. Prema procenama stručnjaka, ekshumirani posmrtni ostaci odnose se na 21 lice čiji će identitet biti utvrđen metodom analize DNK. Jedan broj posmrtnih ostataka je trenutno u procesu sudsko-medicinske obrade i identifikacije. Također, nastavljaju se pretrage terena i iskopavanja koja su fokusirana na proširivanje ove lokacije i pronalaženje preostalih posmrtnih ostataka za koje se pretpostavlja da su pokopani na ovoj lokaciji. Pored nadležnih državnih organa i tima sudskih veštaka iz Republike Srbije koji rukovode forenzičkim aspektom, na lokaciji su prisutni stručnjaci Euleksa i predstavnici Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, Međunarodne komisije za nestala lica i Prištinske delegacije Radne grupe za nestala lica u svojstvu posmatrača. Svi učesnici u procesu su uključeni i u potpunosti posvećeni uspješnom završetku forenzičkog procesa na ovoj lokaciji. Sprovođenje ekshumacije na lokaciji Rudnica od posebnog je značaja za porodice nestalih lica koje godinama pokušavaju da pronađu i dostojno sahrane posmrtne ostatke svojih najbližih, dodaje se u saopštenju.